spomenuli ste malo prije religiju, evo da se na to nadovežem. Svojevremeno ste izjavili, ukoliko se ne varam, mislim da se ne varam, da bi više voljeli gledati djecu kako uče igrati šaha nego vjeronauk. Postoje egzaktne analize, naučne, naučni radovi, studije, doktorati koji govore i u Sovjetskom savezu ondašnjem i u današnjoj Rusiji i zemljama koje ona pokriva, šah je obavezan školski predmet. Ne zato što u sebi sadrži ikakvu ideologiju, nego što je dokazano najefikasnije sredstvo, način, osim što je sam po sebi božanska ljepota, desetarostruko umnožava vrline umne, moralne, etičke i sve druge vrline kod dječaka, djevojčice, kod djece od najranijeg uzrasta. To je nesporno naučno. Ovo drugo pitanje je bilo pitanje evropskog iskustva sekularne države. Mi moramo, ako jesmo, ako se osjećamo dijelom tog iskustva, smatrati da vjeronauku nije mjesto u školama, nego da taj posao, budući se smatra neophodnim u modernim vremenima, treba da rade odgovarajuće vjerske institucije.